Novi zahtev Rusije, imajući u vidu napad ukrajinskih oružanih snaga na Kursku oblast, može biti predaja kijevskog režima, kaže novinar i geopolitički analitičar Pepe Escobar za RIA Novosti. Ovo je direktno povezano sa onim što se dešava na bojnom polju, ali uslovi su sada drugačiji, rekao je Escobar na marginama Istočnog ekonomskog foruma. U suštini to bi bila bezuslovna predaja. Prema njegovom mišljenju, Rusija može prvo da očisti Kursku oblast od ukrajinskih oružanih snaga, što će potrajati, a zatim da zahteva kapitulaciju od Kijeva i zapreti daljim napredovanjem ruskih trupa artiljerijskim cunamijem. Rusija ima oružje, sredstva i strateške sposobnosti da nastavi sa tim, objasnio je brazilski analitičar. Jedinice oružanih snaga Ukrajine su 6. avgusta počele napad na Kursku oblast sa ciljem da zauzmu teritoriju u Rusiji, ali njihovo napredovanje je zaustavljeno, saopštio je načelnik Generalštaba oružanih snaga Rusije Valerij Gerasimov. On je naglasio da će operacija u Kurskoj oblasti biti završena porazom neprijatelja i za posedanjem državne granice. Kako je Rusko ministarstvo odbrane izvestilo 8. septembra, tokom borbi na Kurskom pravcu, neprijatelj je izgubio više od 11.200 vojnika i 87 tenkova.